Rosteh je prvi put prikazao testove borbenog robota Impulse M. Kompanija Gumić, uz učešće Rosteha, razvila je univerzalnu robotsku platformu na gusenicama Impulse M. Na njega se mogu instalirati različiti borbeni moduli, na primjer jedan protivtenkovski opremljen raketama. U bliskoj budućnosti planirano je testiranje platforme sa protivoklopnim sistemima. Kompleks Impulse M realizuje različite vidove komunikacije između operatera i robota, što treba da obezbedi njegovu visoku otpornost na smetnje u uslovima rada neprijateljskih sistema za elektronsko ratovanje. Elementi veštačke inteligencije i sistem tehničkog vida omogućavaju kompleksu da se samostalno vrati u bazu ako se veza izgubi, odnosno ako se komunikacija sa operaterom potpuno izgubi, kažu u Rostehu. Pored udarne verzije sa borbenim modulima, robot se može koristiti za isporuku protiv tenkovskih mina, a može se koristiti i u civilne svrhe u različitim oblastima privrede. Dužina impulsa M je nešto veća od 2 metra. Na horizontalnoj površini dron prevozi teret težine oko tonu. Na kosini od 30 stepeni sposoban je da podigne 500 kg tereta, a na prikolici može da povuče i do 1,5 tonu. Šasija robota na gusenicama odlikuje visoka pouzdanost i mogućnost održavanja u terenskim uslovima. Robot može nastaviti da se kreće bez nekoliko valjaka. U okviru testiranja Impulse M je prošao razne vrste testova, poput kretanja po neravnom terenu, savladavanje brda i rovova. Robot je također podigao teret uz brdo dugačko nekoliko desetina metara i njime savladao brdo simulirajući pristup ravnoj obali, istakli su u državnoj korporaciji Rosteh.